sir i ostale mlečne proizvode kupci na Paraćinskoj zelenoj pijaci sada mogu da pazare ispred prostorije koja je do skoro služila za njihovu prodaju. Razlog su radovi na rekonstrukciji te prostorije. Početak radova je nešto kasnije zbog određenih tehničkih izmena vezanih za projektnu dokumentaciju. Međutim, radovi su sada u toku i očekujemo da za 20 dana oni budu privedeni kraju. Ovo je prva faza vezana za obnovu i sanaciju objekta za prodaju mleka i mlečnih proizvoda. Druga faza podrazumeva obnovu samih tezgi, odnosno vitrina za prodaju mleka i mlečnih proizvoda, tako da očekujemo kad obe faze budu završene da ovaj objekat dobija novi sasvim i modern izgled. Radovi na rekonstrukciju obuhvataju menjanje zidnih i podnih pločica, smanjenje prostora za prodaju, korist novog sanitarnog čvora i tri nova lokala, spuštanje plafona zbog klimatizacije. Uz ove radove u toku je izrada projekta za pokrivanje cele zelene pijace. Također iskoristio bih priliku da najavim da je u toku izrada projekta za pokrivanje zelene pijace, tako da ćemo do kraja godine imati projekat, a u nekoj od narednih godina započeti sa realizacijom čitavog tog projekta pokrivanja pijace. Ovako kako je sada jedan deo pijace nadkriven je vrlo nefunkcionalno i vrlo nepraktično. Još uvijek je rano za davanje rokova za pokrivanje pijace, jer to u prvom redu zavisi od mogućnosti obezbeđivanja potrebnih sredstava, ali nešto je već poznato. U toku ove godine biće završen sam projekat, a u nekoj od narednih godina i verovatno u sljedećoj godini jedna od prvih faza i taj projekat biće rađen u nekoliko faza. Radovi na rekonstrukciji prostora za prodaju mlečnih proizvoda na pijaci, čija je vrednost 1,9 miliona dinara, izvodi preduzeće Spektar Invest.